Prvo, znači, ako hoćete ugođaj, dođite u Rusa Mlin da vidite, znači, na hađu nije ovako. Znači, na hađu nije ovako, tu se dolazi barakije, ali to je, znači, kolobar je halčo, samo da se zna. Znači, slušaj, bio je takmičenje vatrogasaca. Znači, takmičenje svjetskog vatrogasaca u Louisiana, Amerika. Znači, nagradni fond $100.000. Kako vršiš gašenje požara u svojoj zemlji, tako moraš doći tam, znači u toj opremi. I sad kad je, slušaj ovo, takmičenje vatrogasaca, znači tam je, dolaze, kaže, ekipe iz... Dešava se u jednoj prizemlju zgrade, komplet prizemlje gori, isti komad namještaja za svaku ekipu, sve se zapali ko prije ugasa. Joj, kad je eto ti Amerikanaca, vozila su nas, Bože, dafovi ganjc. Oprema jebeš, ma to su, Allahu ekber, znači ljudi su opremljeni čaba. Kacige su zlatne. Joj, dolaze oni kaj to je, sirene, pište, ovo, dolaze oni, dok su oni raskopali, dok skinoše crijeva, tam, van, pol sata, izgore sve, ali za pol sata su neki lokalizovali požar. Jebi ga, aplauz. Sad su još neke ekipe i one su bile tu i tamo. Isto kaj Rusi dolazi. Ljudi su kaj već na ljestvama. Znači u zraku i ljestve. Duha, gašenje, ljudi, bol. 15 minuta aplauz kaj je, ovi su najbolji do sad. Isto kaj iz Bosne kaj ekipa iz okoline Bihaća. Znači, slušaj, PAP 13 kasine ide, ona dva bomka, šta radi sa strane. Ljudi su isto konjuhovcom čeli u plavene cerade, znači, nema sine, PAP ide 60, ali kod ide 300, toliko poruči, znači. I zaleti se sad ljudi gledaju šta će biti. Jebote, žito proleće ljudi uzmedu sa kamionom. S kamionom kroz tako, zgru, tam. Spadoše iz kamiona, kad stali, kad je lopatama udarat i jaknama gasit požar. Duha ugasiše. 7 minuta. Jebo, mati, hej. Znači, dolazi taj guverner države i riče, jebote, bol, dječino, nismo vidjeli do sad. Denamka je, recite komandiru, šta ćete vasili sa para, sa 100.000 maraka? Prvo će vam napraviti papu košnice i jebo, vidi što nas jebe, znači nisam čelo stvarno sila, oni su znači košnica je zemala, znači nema pakne su bile ko liska sila. I su letli tamo,